Od velikog čovjeka, supruga, oca, djeda, prijatelja i borca za istinu o stradanju srpskog naroda u odbrambeno-otadžbinskom ratu oprostili su se članovi porodice kao i zvaničnici Srpske. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik rekao je da je Nedeljko Mitrović ostavio veliki pečat ovom vremenu i Republici Srpskoj. Meni je ovo iznenadi odlazak, nisam znao da je bolestan, jer je to nije ni pokazivo u mnogim našim susretima, ali svakako je čovjek koji je ostavio nezmjerljiv pečat ovom vremenu Republici Srpskoj, koji je iznad svega volio i poštovao, i Republici Srpskoj koji se uvijek u svojim aktivnostima vodio računa da Republika Srpska ne bude dovedena u pitanje. Predsjednica Srpske Željka Cvijanović istakla je da je Mitrović bio častan, dostojanstven i odmjeren čovjek, detaljan, uporan i neumoran u borbi za bolji položaj i status porodica i djece poginulih i zarobljenih boraca i nestalih civila. Od kraja rata pa sve do posljednjeg trenutka Nedeljko je svoj život posvetio aktivnom traženju nestalih lica u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Nažalost, njegova borba je bila i lične prirode, pa je, pomažući drugima da pronađu članove svoje porodice nestale u ratnom vihoru širom Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, istovremeno tražio i svog 19-godišnjeg sina Slavišu, koji je nestao u septembru 1995. godine. Nažalost, napustio je ovaj svijet ne pronašavši svog Slavišu i ne saznavši istinu o njegovom stradanju. Komemoraciji su prisustvovali direktor Republičkog centra za istraživanje rata, ratnih zločina i traženje nestalih lica Milorad Kojić, predstavnici Republičke i Banjalučke organizacije porodica zarobljenih, poginulih boraca i nestalih civila, gradonačelnik Banjaluke Igor Radojičić, predstavnici udruženja proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata, kao i članovi porodica poginulih boraca.